Ove godine, gospođo Virijević, Vlada Republike Srbije u saradnji sa Resornim ministarstvom, Fondom za razvoj i agencijom najavljuje set mera za razvoj preduzetništva. Planira se negde, ako se ne varam, oko 3 milijarde dinara. Danas predstavljate preduzetnicima dva programa. O čemu se radi? Tako je, Ministarstvo privrede, Razvojna agencija Srbije, saradnji sa Fondom za razvoj, je ove godine izdvojilo oko 3 milijarde dinara koje stavljaju na raspolaganje mikromalim i srednjim preduzećima, čak i velikim preduzećima i preduzetnicima za nabavku opreme, alata, potrebnih sredstava za obavljanje delatnosti kako za početnike, za započinjanje posla, tako i za one postojeće privredne subjekte. Reč je o sredstvima koja su bespovratna, pa evo da damo neke detalje o tome. Tako je, pošto imamo tri programa tačnije, prvi se odnosi na program za početnike u poslovanju, dakle, on je koncipiran na takav način da 30% se dodeljuje bespovratno za korisnike, a 70% ide kroz povoljne kredite Fonda za razvoj. Ovaj drugi program koji se odnosi na privredne subjekte koji su već u poslovanju duže od 3 godine, dakle, nego što su to početnici, njihov deo bespovratnih sredstava je u visini od 20%, a 80% ide kroz povoljne kredite Fonda za razvoj. I imamo treći program koji je sa sprovodnju saradnje sa odabranim bankama i oni će takođe imati svoje povoljne uslove za kreditiranje i naravno tu postoji jedan deo bespovratnih sredstava za korisnike, njihov učešće je 5%, 25% je bespovratnih sredstava, ostalo ide kroz povoljne kredite banaka koji će biti odabrane po ovom programu. Tačno, njihov program, odnosno javni poziv za banke se završio juče i mi očekujemo raspis javnog poziva za privrednike. Ovo su, više puta ste istakli, jako povoljni krediti i to je zapravo uloga države da stvara takav ambijent. Jer nijedna banka u redovnom poslovanju kamatnu stopu ne obezbeđuje kao što je ovde. Da li možemo da kažemo koliko su privrednici u obavezi da plate kamatu, recimo, na sredstva koja dobiju? Naravno, pa upućujemo na ove programe naše zainteresovane preduzetnike zato što smatramo da ovo jesu programi namenski kreirani upravo da njima olakšaju nabavku potrebnih sredstava za obavljanje delatnosti, te stoga i te kamatne stope jesu jako povoljne, dakle, kreću se od 1% do 2% na godišnjem nivou u zavisnosti šta je instrument obezbeđenja, tako da su jako povoljni uslovi. Istakla bih samo da su ove godine uvedene neke novine po pitanju ovih programa koje smo malo pre naveli, a to je da se podržava od ove godine i proizvodnja alkoholnih pića, dakle dozvoljena je proizvodnja piva, rakije, vina i tako dalje. Sledeća, da kažem, novina je da smo uključili u nekim programima i pravo da apliciraju i srednja preduzeća i velika preduzeća, što ranije nije bio slučaj. Takođe, po nekim programima se prijave mogu slati elektronskim putem, što će naravno uštediti i vreme i troškove apliciranja za kandidate. I samo da kažemo na kraju još i to. 3 milijarde nije malo, nije ni previše, ali u vašoj praksi koliko se ovaj novac namenski upotrebi tokom, recimo, nekog perioda? Pa, nije mali iznos, zaista. Mi smatramo da, kad kažem, mislim na prosto ljudi koji rade u razvojnim agencijama, koji pomažu klijentima da apliciraju konkurs dokumentacije, izrade biznis plana i tako dalje, smatramo da nije dovoljno iskorišćeno, da nisu dovoljno iskorišćena sredstva. Koriste se, da ljudi se interesuju, ali s obzirom na to da imamo neku statistiku, smatramo da bi trebalo da se javljaju češće, više da kažem, da koriste ta sredstva, posebno zato što su im olakšice u većoj meri sada ove godine i svake godine, naravno prema njihovim potrebama, da kažem, pristupačnije.